Kupujte s povjerenjem. Ivrex projektuje i proizvodi najsavremenije opremljene kuhinje i plakare po vašoj mjeri i želji. Vaš Ivrex. Živinice, magistralni put, BB, telefoni 035 773 845 i 773 846. U večerašnjem izdanju emisije Crno i bijelo donosimo. Danas počela isplata penzija, donosimo odgovor na pitanje koji penzioneri su trebali osjetiti povećanje, a koji ne. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine danas razmatrala prednacrt zakona o pravima demobilisanih boraca. Počinje provjera potencijalnih masovnih grobnica u Bosni i Hercegovini. U Tuzli je održana svečana manifestacija povodom Svjetskog dana Roma. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. S vama u studiju, Emina Huseinović. Vino s tradicijom. Iz srca Hercegovine. Čarolija okusa. Podrumi Andrija. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Danas je započela isplata penzija u Federaciji Bosne i Hercegovine za mart, a ukupno 106.208 korisnika dobit će uvećanje penzije u iznosu od 5, odnosno 10%. Povećanje će osjetiti samo oni penzioneri kod kojih je ostvareni zakonski osnov 179 maraka i više, a koji je naveden u rješenju o penzionisanju. Penzioneri kojima je osnov puno manji od 179 maraka neće osjetiti povećanje na iznosu penzije, jer će se povećanje odraziti samo na osnovicu koja i pored povećanja ne prelazi 179 konvertibilnih maraka. Ovako to izgleda na primjeru. Penzioner kojem je u rješenju o penzionisanju navedena osnovica 179 maraka i prima najnižu penziju od 326 maraka i danas dobija povećanje penzije od 10%, osjetit će povećanje na penziji jer računica ide ovako. Osnovica od 179 konvertibilnih maraka se množi sa 10% povećanja, što je 179 plus 17,9. I to iznosi 196,9 konvertibilnih maraka. Dobijeni iznos od 196,9 konvertibilnih maraka množi se sa koeficijentom od 1,816, nakon čega dobijamo rezultat 357,57 konvertibilnih maraka, što je iznos uvećane penzije. To jest 326 konvertibilnih maraka prije uvećanja od 10% sa osnovicom od 179 maraka. Danas iznosi 357,57 konvertibilnih maraka. Penzije za mart. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine danas je razmatrala prednacrt zakona o pravima demobilisanih boraca i članova njihovih porodica i dala punu podršku što hitnijem sistemskom rješavanju ovog važnog društvenog problema. Danas je Federalno ministarstvo za pitanje boraca i invalida odbrambeno-oslobodilačkog rata zaduženo da za narednu sjednicu pripremi prijedlog uredbe o pravu na osnovu osiguranja demobilisanih boraca. Prema ovoj uredbi pravo na osnovno osiguranje će moći ostvariti demobilisani borac muškarac stariji od 60 godina i žena demobilisani borac starija od 50 godina. Uz ovo ministarstvo je zajedno sa Federalnim zavodom za zapošljavanje zaduženo da odmah aktivira i stavi u proceduru projekte i programe zapošljavanja i samozapošljavanja boračkih kategorija. Hitna obaveza po današnjem zaključku je da resorno federalno ministarstvo
pripremi prijedloge odluka o utvrđivanju osnovice o obračunu mjesečnih naknada za invalidnine u 2018. godini i usklađivanje isplatnog koeficijenta s troškovima života, što bi trebalo dovesti do prvog povećanja invalidnina u posljednjih 5 godina. Resornom ministarstvu naloženo je da do sljedeće sjednice predloži modele objave Jedinstvenog registra boraca i korisnika boračko-invalidske zaštite. Od naredne sedmice Institut za nestale osobe Bosne i Hercegovine kreće sa provjerom više lokacija na području Istočne Bosne, za koje postoje indicije da kriju masovne grobnice. Riječ je o informacijama dobijenim od preživjelih svjedoka i osoba koje su vidjele samo ukopavanje. U posljednje vrijeme dosta informacija na osnovu kojih će se vršiti provjera prikupila je i sama SIPA. Stručnjaci iz Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine s početkom proljeća vraćaju se na iskopavanje grobnica koje su otkrivene prošle godine, poput onih u mjestu Tugovo u Vlasenici i Bljačevo u Bratuncu. Trenutno je završena ekshumacija na lokalitetu Dragojevića Buk na području Foče, gdje su ekshumirani nekompletni posmrtni ostaci najmanje 2 žrtve. Riječ je o grobnici koja je pronađena na smetlištu nastalom u toku i nakon rata. Planirano je naredne sedmice 12. i 13. aprila da se izvrši ekshumacija na području Bratunca na lokalitetu Blječeva, gdje tragamo za žrtvama ubijenim tokom izvršenog genocida u Srebrenici u julu 1995. godine. Zatim, poslije toga sedmicu 18. i 19. također na lokalitetu Blječeva na području Bratunca izvršite se ekshumacija i ovdje tragamo za žrtvama ubijanim 1992. godine na ovom području. Institut za nestale osobe Bosne i Hercegovine planira da se vrati na lokalitet Jame Mandra na području Rogatice, gdje je ekshumacija počela prošle godine. Riječ je o prirodnoj dubokoj jami gdje bi se prema informacijama s kojima raspolažu trebali nalaziti posmrtni ostaci civila bošnjačke nacionalnosti ubijenih tokom 1992. godine na području Rogatice. Sve su ovo informacije o potencijalnim masovnim grobnicama dobijene od preživjelih svjedoka i osoba koji su vidjeli samo ukopavanje, to jeste od posmatrača, takvih dojava, kako godine prolaze, sve je manje. Poređenja radi, neposredno nakon rata pa do 2003. godine u toku samo 1 godine pronalaženo je i po 2000 posmrtnih ostataka. Danas je ta brojka mnogo manja. 2017. godine pronađeno je tek 5 masovnih grobnica i 315 posmrtnih ostataka žrtava, što se, s obzirom na sve okolnosti, smatra velikim uspjehom. 2000 posmrtnih ostataka, svakako da je to manji rezultat, ali moramo da uzmemo u obzir protok vremena, da je prošlo više od 2,5 decenije od njihovog nestanka, da mnogi svjedoci više nisu među živima, da oni koji imaju informacije nemaju savjesti, da kažu gdje se nalaze posmrtni ostaci. Dakle, sve ove činjenice moramo uzeti u obzir kad kažemo da je rezultat od 315 posmrtnih ostataka u današnjem vremenu veliki rezultat. U Bosni i Hercegovini se još uvijek traga za 7000 nestalih osoba. Danas je počelo preuzimanje markica premije osiguranja za 2018. godinu za korisnike prava iz oblasti socijalne zaštite u Centru za socijalni rad Tuzla. Na markicu imaju pravo korisnici stalne novčane pomoći, osobe smještene u drugu porodicu, osobe smještene u ustanove socijalne zaštite, civilne žrtve rata, korisnici prava na uvećani dodatak za djecu, kao i osobe nakon navršenih 65 godina života koje su prijavljene na obavezno zdravstveno osiguranje putem Centra za socijalni rad Tuzla. Preuzimanje markica premije osiguranja vršit će se u sjedištu javne ustanove Centar za socijalni rad Tuzla svakim radnim danom u periodu od 8 do 13 sati. U Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla tokom 2017. godine urađeno je više od 3 miliona i 300.000 pregleda. Izvedeno je 28.000 operacija, uvedene su nove procedure, a povećan je i priliv pacijenata iz svih kantona.
Vlada Tuzlanskog kantona na posljednjoj sjednici prihvatila je izvještaj o radu i poslovanju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla za period januar-decembar 2017. godine. Univerzitetski klinički centar Tuzla u proteklom periodu ostvario je povećanje programa rada što je rezultiralo pozitivnim poslovanjem. Ostvarena je dobit u iznosu od 532.000 konvertibilnih maraka koja je u odnosu na finansijski rezultat za 2016. godinu veća za 97,15%. To je za svaku pohvalu, dakle, menadžmentu i 2.500 uposlenih ljudi koji rade u ovom centru. I druga stvar, vrlo bitna, je da je u ovoj godini i dug prema dobavljačima smanjen za nešto više od 3 miliona konvertibilnih maraka. U Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla u 2017. godini urađeno je 3 miliona i 300.000 pregleda, 28.000 operacija, a uvedene su i nove procedure. Kako kaže ministar zdravstva, povećan je priliv pacijenata sa svih kantona, uključujući i Sarajevski kanton. Vlada je pored izvještaja Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla jednoglasno usvojila izvještaj Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona. Ministarstvo zdravstva u prošloj godini zajedno sa Ministarstvom obrazovanja Tuzlanskog kantona i Zavodom za javno zdravstvo realizovalo je projekat uvođenja ispravne vode u sve školske objekte na području Tuzlanskog kantona. Dakle, postavljanjem UV filtera, što je, dakle, jednostavno bilo prijeko potrebno već dugi niz godina, ali evo u prošloj godini smo i taj projekat uspješno završili. Aktivnosti Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona u 2017. godini vođene su u pravcu osiguranja uslova da svi građani i osigurana lica na području kantona mogu ostvariti prava na zdravstvenu zaštitu kroz sistem zdravstvene zaštite na području Tuzlanskog kantona. Dakle, riječ je prije svega o tercijarnom nivou, dakle, koji se pruža građanima na UKC u Tuzla. Ministar je istakao da su provedene aktivnosti bile usmjerene na prevencije i rane dijagnostike karcinoma dojke te karcinoma grlića materice i kolorektalnog karcinoma. Drugi cilj bila je izrada efikasnije i dostupnije zdravstvene zaštite svim građanima Tuzlanskog kantona, zatim informatički razvoj i organizacija rada mrtvozorničke službe na području Tuzlanskog kantona. A ono što je preneseno u ovu godinu, a za što su uslovi postavljeni u prošloj godini, jesu procedure za kolektivno pregovaranje uposlenih u zdravstvu. Donesena je odluka o davanju saglasnosti Ministarstvu zdravstva za vođenje i pregovaranje i pristupanje pregovorima sa, dakle, ovim sindikatima, dakle, strukovnim sindikatima zaposlenih u zdravstvu federacije, a sve u skladu sa Zakonom o radu. U prošloj godini realiziran je i projekat zapošljavanja mladih doktora medicine i stomatologije koji su se nalazili na evidenciji Biroa za zapošljavanje. Po meni jedan od najznačajnijih projekata zapošljavanja, dakle, mladih kadrova, doktora medicine koji su nalazili na evidenciji nezaposlenih u javne zdravstvene pa i privatne zdravstvene ustanove području Tuzlanskog kantona, gdje smo do današnjeg dana, dakle, zaposlili preko 130 doktora medicine i stomatologije, dakle, u ove ustanove. U 2017. godini realiziran je program asistirane reprodukcije ili vantjelesne oplodnje, odnosno nastavljeno je sa refundacijom troškova. Riješen je i dugogodišnji problem oboljelih od celekije sufinansiranjem specijalne hrane, takozvanog bezglutenskog brašna. U prošloj godini urađen je i operativni program za zdravstveno osigurane osobe, prije svega za djecu oboljelu od dijabetes mellitusa, o nabavci inzulinskih pumpi. U povodu obilježavanja Svjetskog dana Roma u Tuzli je danas održana svečana akademija sa prigodnim kulturno-zabavnim sadržajem koji su pripremili učenici osnovnih škola sa područja kantona. Učenici romske nacionalnosti koji su postigli odličan uspjeh u školi danas su dobili i jednokratnu stipendiju vlade Tuzlanskog kantona. Svjetski dan Roma obilježava se svake godine 8. aprila u čast Prvog svjetskog kongresa Roma održanog od 8. do 12. aprila 1971. godine u Londonu. Održavanje kongresa je jedan od najvažnijih događaja u historiji Roma na kome su usvojene odluke o romskoj zastavi i službenoj himni. Službena romska himna zasniva se na staroj romskoj pjesmi Djelem Djelem, što u prevodu znači idem idem. Prvi kongres Roma u Londonu rezultirao je i proglašenjem službenog romskog jezika kao i službenim prihvaćanjem naziva Rom, što na romskom jeziku znači čovjek.
U povodu obilježavanja ovog veoma značajnog datuma za sve Rome u Tuzli je danas održana svečana akademija sa prigodnim kulturno-zabavnim sadržajem koji su pripremili učenici osnovnih škola sa Tuzlanskog kantona. Iako se posljednjih godina dosta radi na poboljšanju položaja Roma, oni su i dalje u jako lošoj poziciji. Preko 95% Roma u Bosni i Hercegovini nema stalna mjesečna primanja, preko 60% njih živi u neadekvatnim uslovima, a oko 40% Roma je bez zdravstvene zaštite. Glavni su problemi kad je u pitanju zapošljavanje pripadnika nacionalnih manjina Roma, kad je u pitanju budžetski formirani kodovi u opštinama, u institucijama i tako dalje. Na tom polju treba da se postignu veći dio financijskih sredstava da se pomogne Romima i sa jednim od prioriteta na bržom zapošljavanju Roma. Na području Tuzlanskog kantona osnovne škole pohađa 620 učenika romske populacije. U srednjim školama je 100 učenika, a trenutno 5 studenata romske populacije školuje se u visokoškolskim ustanovama Univerziteta u Tuzli. Organizator današnje manifestacije je druga osnovna škola Živinice. Razlog zašto smo mi glavni organizatori, jer zasigurno smo ponosni zato što obrazujemo najveći broj Roma na kantonu. Trenutno u ovoj školskoj godini obrazuje se 118 učenika, što u redovnoj nastavi i po skraćenom postupku u godišnjem programu rada, kako mi to nazivamo pilot projekat, gdje djeca za godinu mogu da završe 2 godine. Na današnjoj svečanoj akademiji 24 odlična učenika romske nacionalnosti dobila su jednokratnu novčanu stipendiju koju je obezbijedila vlada Tuzlanskog kantona. Za učenike osnovnih škola uručena je stipendija u vrijednosti od 80 konvertibilnih maraka, a učenicima srednjih škola uručena je stipendija od 100 konvertibilnih maraka. Obzirom da se bliže upisi učenika u srednje škole, Saobraćajna škola Tuzla danas je organizovala Dan otvorenih vrata, s ciljem da svojim budućim učenicima pokaže kako funkcioniše nastava u ovoj školi i šta im to oni kao škola mogu pružiti ukoliko se odluče da upišu baš Saobraćajnu školu Tuzla. Naime, mi smo danas, evo, kao što sam naziv kaže, sve naše učionice pretvorili u jednu vrstu radionica. Naši učenici, naši profesori su tu da dočekaju osnovce, da im predstave ono što mi nudimo, da se upoznaju s njima na nekom, kažemo, malo blažem nivou, opuštenijem, da djeci odgovore na pitanja koja ih interesuju, šta mi kao škola nudimo, šta školujemo. Planom upisa za novu školsku godinu u Saobraćajnoj školi planiraju upisati 7 odjeljenja, od toga 4 tehnička odjeljenja i 3 stručna odjeljenja. Poštovani gledatelji, bilo bi to sve u večerašnjem izdanju emisije Crno i bijelo. Više informacija pronađite na našoj web stranici. Pratite nas i putem Facebooka i Twittera. Ostanite i dalje uz naš program. Želim vam ugodan ostatak večeri. Doviđenja.